sad ovako. Znači, svaka, da kažem, web aplikacija ima neku bazu. Najbolje je, da kažem, da ima, trenutno sad postoje, da kažem, i NoSQL baze, projekti sa, da kažem, nekim modernim skladištem tih informacija i tako dalje. Međutim, u osnovi postoji, da kažem, svaki web projekat ima bazu. Sad ovako, kreiranje baze, znači vi možete završiti kreiranje baze standardno preko PHP MyAdmina, pravite tabele, polje i tako dalje. Međutim, Laravel ima malo napredniji, da kažem, princip rada, a to je da pravite te migracije. Sad šta je to? Znači, kad vi kucate PHP Artisan, znači ovo je sad, kako se zove, konoda PHP Artisan make migration create user table. Znači PHP Artisan make migration create user table. On se znači da napravi file, jedan PHP file, koji treba kasnije kada se pozove taj file da napravi u samoj bazi tabelu sa ovim poljima. Sad, ovdje, znači kad vi uđete da vidite šta je napravljeno, znači koji je to file u pitanju, vi ovdje pravite spisak svih polja. Znači za tabelu users, konkretno mi treba recimo name, text i tako dalje. Ovo ovdje timestamps znači da ta kako se zove, tabela ima polja kao što su created at i updated at. Znači, kad vi napravite neki objekat i snimite to, ako ima ovdje timestamps, odnosno u bazi ukoliko postoje dva polja created at i updated at, sistem se sam da upisuje vrednosti kad je kreiran taj neki objekat ili kad je updatovan. Znači, to je, kažem, ono što je dobro, da vi ovdje imate i vracanje nazad, znači ukoliko niste zadovoljni ovim što ste upisali, poslije dodate još jedno polje, znači postoji komoda kojom vi vraćate, brišete bukvalno tu tabelu i naknadno ponovo, znači komodom PHP Artisan migrate, vi ponovo, znači, kreirate tu tabelu. I to je, kažem, dobar pristup, međutim, vi kasnije možete, ako je vama jednostavniji iz PHP MyAdmina, da dodate neka polja i tako dalje, da brišete što god. Ovdje znači postoji, da kažem, cijeli jedan spisak svih ovih tipova polja, znači da li je string, pa smo nekad pisali string, var, char, ne znam i tako dalje, integer, small integer i slično. Ovdje znači postoji jedna cijela tabela koja je, kažem, na jednostavni način piše koji tip polja. Izvinite, funkcija blueprint šta radi? Samo da vidim gdje je to. Function blueprint table. Pa to je u suštini neki, kako bih rekao, interni pozivanje neke interne funkcije koja u suštini ovu tabelu koja je ovdje sama sebe pozove iznutra. Pa u suštini to sad treba se vidi tačno u onom 5.1, pošto se to jako brzo i menja. Znači ono što je bitno da vi razumete samo šta je, konkretno, znači funkcije jednostavno nađete tamo na dokumentaciji zvanično i to je to. Čisto da znate šta znači ovo kad vidite da prepoznate šta je.